A? Šta? A šta je to? Crni, tebi auto. Jel to naš auto? Ja, to je auto. Aha. Uj. To ti da te uslikam, jel? O, više. Da se ljutila. O, jel se neko naljutio? Jel se neko naljutio? Da vidi Velina se ljuti. Ali čekaj, tato snima. Hajde još sjest unutra. Hajde još se popije sam. Jesi ti lopov, jel? Ha? Jesi li lopov? Mali ili veliki? Veliki. Veliki, pa vidim ja da si veliki. Ćemo te svezat? Ćemo te svezat? Ovo. Ha? Ovo. Sic. Sit. Ja da sic svežemo. Nećeš ovo sit. Hoću, Boga mi. Hoću.